Na otvorenom prvenstvu Italije u brzom hodanju koje je održano u Ređu Emiliji, članica atletskog kluba Pirot i reprezentativka Srbije Danica Gogov prvi put je nastupila u disciplini 50 km i osvojila srebrnu medalju sa vremenom 5 sati 1 minut. Ovo takmičenje boduje se za svetsko prvenstvo 2019. u Dohi. Prvi put od ove sezone uveden je sistem bodovanja po kome će prvih 30 na rang listi izboriti plasman na svetsko prvenstvo. U Aranđelovcu je u subotu održano prvenstvo Srbije u bodybuildingu. Piroćanac Miloš Stojanović potvrdio je svoju dominaciju u kategoriji bodybuilding klasik do 180 cm. Ubedljivo je osvojio prvo mesto i tako stigao do treće uzastopne titule prvaka države. Ovo je bilo poslednje amatersko takmičenje u zemlji na kome je učestvovao. Sa reprezentacijom Srbije će najverovatnije nastupiti na svetskom prvenstvu, a onda prelazi u profesionalce pošto je prošlog vikenda na Diamond Cupu u Skoplju zaradio profi licencu. Ženski rukometni klub Pirot poražen je od ekipe Kučevo u trećem kolu Super B lige rezultatom 25-26. Za igračicu utakmice proglašena je Katarina Milanović iz gostujuće ekipe. U trenucima kada su u drugom poluvremenu lomila utakmica, gošće su imali i obilatu pomoć sudije iz Leskovca. Već u sredu igraju se utakmice vanrednog četvrtog kola Super B lige. Rukometašice Pirota dočekuju od 18 sati u Halike ekipu Vrbasa. I rukometaši Pirota poraženi su na domaćem terenu u trećem kolu prve lige Istok za rukometaša od ekipe Bora rezultatom 30-25. Najefikasniji u našem timu bili su Cvetković i Stojanović sa po 6 golova. U drugom kolu prve lige Jug, košarkašice Gimnazijalca pobedile su u Svrljigu istoimenu ekipu rezultatom 70-52. Najefikasniji u našem timu bila Janja Marinković sa 25 poena, Ignjatovićeva je postigla 12, a Marija Marković 11 poena. Klub malog futbola Pirot osvojio važne bodove u borbi za opstanak, pošto je u derbiju Začelja druge futsal lige savladao Ekonomist iz Beograda sa 6-4. Golove za naš tim postigli su Simonov i Pečić po 2, Jončić i Pešić. Treba istaći odličnu partiju golmana Vojislava Ilića. Drugi pirotski futsal klub Pirgos u prvom kolu regionalne lige Sever igraju u Nišu nerešeno 2-2 sa ekipom Gvozdeni Puk. Golove za naš tim postigli su Nikolić i Kostić. U drugom kolu drugi ligi Istok za odbojkaše. Odbojkaši Pirota poraženi su na gostovanju u Vranju od istoimene ekipe rezultatom 3-0 u setovima. Odbojkašice Pirota na domaćem terenu savladale su sa 3-1 u setovima ekipu Majdanpeka. U desetom kolu zone Jug jedinstva na svom terenu savladalo ekipu budućnosti iz Orašja sa 4-2. Dva gola postigo je Đorđević, po jedan Milošević i Kovač. Tanas Korajić je na gostovanju u Vlasotincu poražen od Vlasine rezultatom 3-0. Futbalerke Pirotskog jedinstva odmerile su ovog vikenda snage sa kruševačkim Napretkom u dve kategorije. Kod seniorki u subotu meč je završen nerešeno 1-1, jedini gol za naš tim postigla je Maša Đunić. Kod mlađih kategorija u razvojnoj ligi Jug, mlade futbalerke jedinstva pobedile su sa 6-0, četiri gola postigla je Milica Popović, a dva Maša Đunić.